20 godina od osnivanja i 19 godina od primanja prvih studenata, Internacionalni univerzitet Sarajevo svečano je ispratio 15. generaciju diplomanata, magistranata i doktoranata. Ja sam ovdje završio i bachelor i master i imajući to iskustvo u vidu, odlučio sam se i da najveći korak u obrazovanju do sada napravim upravo ovdje. Jedan od glavnih faktora je što možeš upoznati nove ljude iz cijelog svijeta. Možeš steći jako interesantna iskustva i unaprijediti engleski jezik, jer ovdje ima veoma dobra škola engleskog. Tako da, što da ne, nebo je granica. U sklopu 5 fakulteta, 17 dodiplomskih te 21 postdiplomski program, na univerzitetu je oko 2000 aktivnih studenata. Njih oko 280 proslavilo je završetak svog akademskog obrazovanja. Fino mi je bilo, imaju raznih dešavanja i toga, nikad nije dosadno na faksu. Profesori su svi stvarno tu da vas nauče, tako da definitivno preporučujem faks svima. Profesori su jako dobro obučeni na način da možeš imati predavanja za koje si zainteresovan. Na primjer, radili smo Šekspira sa profesoricom Vesnom Suljić i doslovno smo glumili neke od Šekspirovih drama i bilo je izuzetno zabavno. Tako da ovdje možeš imati takva i slična iskustva. Ovo je samo jedan primjer. Sa akademskim osobljem iz 14 različitih država svijeta, predavanja na Internacionalnom univerzitetu Sarajevo odvijaju se na engleskom jeziku, te se zbog toga ovaj univerzitet može pohvaliti velikim brojem studenata iz inostranstva. Htjela sam da studiram u inostranstvu, inače sam iz Turske. Htjela sam novo iskustvo i smatrala sam da je Internacionalni univerzitet Sarajevo dobra prilika za mene. Na univerzitetu smatraju da je osnovna stvar koja privlači studente da izaberu upravo Internacionalni univerzitet. Njihova fokusiranost na želje i zahtjeve studenata. Mi stavljamo studente u centar. Zahtjevi i zadovoljstvo studenata su naš prioritet. Radimo ankete na osnovu kojih dobijamo informacije o tome šta studenti žele, tako da mi možemo mijenjati smjer u odnosu na njihove zahtjeve. Mi smo fleksibilniji po pitanju praćenja globalnih trendova, u otvaranju novih programa te mijenjanju kurikuluma. Tako da u zavisnosti od promjena u svijetu mi mijenjamo kurikulume i otvaramo nove programe. Također nudimo interdisciplinarne programe ili smjerove u već postojećim programima. Mi mijenjamo sebe u odnosu na globalne promjene. Sa fokusom na studentske potrebe te praćenje najnovijih svjetskih trendova, Internacionalni univerzitet Sarajevo nudi mogućnost za inspirativna, zanimljiva i inovativna iskustva. Na tri nivoa akademskog obrazovanja, univerzitetsko okruženje za učenje pruža podršku i izazove i prilike svim profilima studenata.